Dobro večer, gledate Vesti. Ja sam Svetlana Vuković, a ovo su najvažnije informacije. Na konkursu Ministarstva pravde Čačak dobio 27 miliona dinara za projekat kompletne rekonstrukcije porodilišta. To je najveći odobren projekat Vlade Republike Srbije, naravno ipak najveća zahvalnost Vlade Republike Srbije koja je prepoznala strateško izuzetno važan projekat za Čačak. Požeškim poljoprivrednicima na raspolaganju 3 miliona dinara iz budžeta za kupovinu opreme i poljoprivredne mehanizacije po subvencionisanim uslovima. U selu Brančić u opštini Ljig zajedničkim sredstvima iz lokalnog budžeta i mesnog samodoprinosa asfaltiran lokalni put u dužini 2,3 km. Svi su mi obećavali, ali niko nije ispunio ovo obećanje. Samo da kažem tri reči, ja ovo čekam od mojih malih nogu. Ja se nadam da će građani ispuniti svoju obavezu kao što smo mi ispunili ono što smo obećali. Od sutra stabilnije vreme sa dužim sunčanim periodima. Temperatura do 25 stepeni. Vlada Srbije odlučila je da se sredstava prikupljena odlaganjem krivičnog gonjenja u iznosu od 350 miliona dinara rasporede na 98 korisnika koji su se prijavili na konkurs Ministarstva pravde iz marta ove godine. Čačak je tom odlukom dobio skoro 30 miliona dinara za realizaciju projekta u oblasti zdravstva i prosvete. U ekskluzivnoj izjavi za našu televiziju gradonačelnik Čačka najavio je da će odobrenim sredstvima biti izvršena potpuna rekonstrukcija porodilišta. Nakon dugo najava i obećanja, konačno će početi rekonstrukcija čačanskog porodilišta. Sredstva su stigla do vlade Srbije, odnosno Ministarstva pravde, i to iz fonda koji se puni odlaganjem krivičnog gonjenja. Od 351 miliona dinara Čačku je ovoga puta pripalo najviše novca, nešto manje od 30 miliona dinara, i to za realizaciju tri projekta. Više od milion dinara dobile su osnovne škole Vuk Karadžić i 1. novembar za projekat Digitalna učionica, odnosno Interaktivna škola. Najviše sredstava odobreno je za rekonstrukciju porodilišta, skoro 27,5 miliona dinara. Porodilište opšte bolnice u Čačku, znamo kako je stanju. Grad Čačak, uprava grada Čačka, zaista naše stručne službe, najviše zahvalnost njima. Uradili su veliki posao, pripremili projektnu dokumentaciju zajedno sa opštom bolnicom. Ministarstvo zdravlja također dalo podršku, prenala investitorska prava na opštu bolnicu Čačak. Aplicirali smo i dobili smo 27,5 miliona dinara, nešto manje od toga, pak desetina hiljada dinara manje od 27,5 miliona dinara. Kažem još jednom, to je najveći odobreni projekat Vlade Republike Srbije, naravno ipak najveća zahvalnost Vlade Republike Srbije koja je prepoznala strateško izuzetno važan projekat za Čačak. Kako je rekao gradonačelnik, opšta bolnica će veoma brzo raspisati javni poziv za izvođenje radova, jer se sredstva moraju trošiti do kraja godine. Projektom je predviđena potpuna rekonstrukcija porodilišta, kao i ugradnja lifta. U pitanju su građevinske radovi i rekonstrukcija i operacionog bloka, i porodilišta, i porođajnih sala, ugradnja lifta, elektro i mašinskih instalacija, dakle kompletna rekonstrukcija našeg čačanskog porodilišta. Po predmeru i predračunu je to nekde oko 39 miliona dinara, ali znamo kada se to uvek javno oglasi da su te cene niže. Mi ostajemo kao grad u obavezi, kao što znate da smo pre godinu dana rekli da svi projekti koje participira bilo ko sa bar 50% učešća, da imamo obavezu da učestvujemo u tim realizacijama. Mi ćemo kao grad, očekujemo naravno i pomoć privrede, kao grad pomoći. Veliki investicioni ciklus u Čačanskoj bolnici započeti početkom godine, kada je Ministarstvo zdravlja izdvojilo sredstva za izgradnju i opremanje angiosale. Prema rečima gradonačelnika, u angiosali će biti instalirana Siemensova oprema koja važi za najbolju u svetu medicine. Mi radimo na opremanju prostora koji će biti i koji je već namenjen za angiosalu. Imamo konsultante iz ministarstva. Imamo i također naše Čačane koji su i konsultanti i profesori sa Instituta za kardiovaskularne bolesti sa Dedinja, naše eminentne stručnjake, dva specijalizanta koji su već na Dedinju. Prostor kao prostor, privreda je zaista uzela veliku učešću u tome da pomogne se prostor za angiosalu. Privreda što pre nameni. Kad smo dobili takav vetar u leđa i tako veliki iznos i kompletnu novu angiosalu za Čačak, ne odustajemo i također sigurno u toku ove godine imat ćemo i angiosalu i novo rekonstruisano porodilište i idemo dalje. Gradonačelnik je obećao da će se raditi i na rekonstrukciji ostalih odeljenja, uređenju fasada svih objekata u krugu bolnice, zameni podova.
Cilj je, kako kaže Todorović, da se bolnica vrati na stare staze slave i na mesto koje je nekada imala u srpskom zdravstvu. Opština Požega ove godine je značajno povećala budžetska sredstva za subvencionisanje poljoprivrede. Sa 3 miliona dinara lokalna samouprava je poljoprivrednicima omogućila kupovinu opreme i poljoprivredne mehanizacije po subvencionisanim uslovima. Pogodnost za poljoprivrednike je što prilikom kupovine ne moraju da obezbede celokupan iznos cene koštanja, već samo pripadajući deo, dok će subvencionisani deo, odnosno 50%, platiti opština Požega. U budžetu za ovu godinu opština Požega je predvidjela 3 miliona dinara za subvencije u oblasti poljoprivrede. Tako će poljoprivrednici imati popust od 50% na cenu bez PDV-a za kupovinu opreme i poljoprivredne mehanizacije. Na ovaj način Požeška lokalna samouprava pomaže svojim poljoprivrednicima u nabavci mehanizacije koju ne subvencioniše država. Jedna od mera podrške koje je opština Požega predvidela u 2017. godini jeste i nabavka opreme, odnosno mehanizacije i mašine za obradu zemljišta. To su pumpe za vodu, rotositnilice, odnosno rotofreze za traktore i motokultivatore, traktorske prskalice i prskalice za motokultivatore, atomizeri različitih zapremina. Ono što bih ja posebno naglasila jeste to što je lokalna samouprava predvidela i nabavku motornih kosa trimera, odnosno motornih testera, a resorno ministarstvo nije predvidelo subvenciju ni trimera ni motornih testera. Za kupovinu opreme mehanizacije u preduzeću Šaptović u Gorobilju, koje je inače pobedilo na tenderu, poljoprivrednicima su uz fotokopiju lične karte potrebne i potvrde o registrovanom gazdinstvu i izmirenju poreskih obaveza prema lokalnoj poreskoj administraciji. Pored ovih subvencija, lokalna samouprava iz budžeta izdvojila i dodatnih milion dinara za kupovinu protivgradnih raketa. U proteklom periodu svedoci smo loših vremenskih prilika, tako da je znatan broj protivgradnih raketa na teritoriji opštine Požega već utrošen. Tako da je lokalna samouprava odlučila da izdvoji dodatna sredstva u iznosu od milion dinara iz budžeta namijenjenom za razvoj poljoprivrede i ruralni razvoj, kako bi nabavili dodatnu količinu protivgradnih raketa i na taj način zaštitili ne samo poljoprivredna dobra, već celu teritoriju opštine Požega. Inače, po subvencionisanim uslovima mogu se kupiti i košnice i pčelinja društva, kao i oprema za blanširanje, sterilizaciju i pasterizaciju poljoprivrednih proizvoda. Za detaljnije informacije i uputstva, poljoprivrednicima je na raspolaganju Kancelarija za poljoprivredu opštinske uprave, gde se ujedno podnose i zahtevi za kupovinu subvencionisane opreme. U mesnoj zajednici Brančić na teritoriji opštine Ljig asfaltiran je lokalni put u dužini od 2 km i 300 metara. Vrednost radova je 9,6 miliona dinara, a novac je obezbeđen delom kroz budžet opštine, delom od mesnog samodoprinosa stanovnika ovog dela Ljiške opštine. Gotovo 4 decenije meštani Brančića čekaju na asfalt. Bez ulaganja u putnu infrastrukturu nema ni ruralnog razvoja. A pre svega nemoguće je zadržati mlade i tako spasiti selo od sigurnog propadanja. Zajedničkom akcijom opštine Ljig i mesne zajednice Brančić u naseljenom mestu Brančiće asfaltom je presvučeno 2,3 km lokalnog puta. Ja mislim da je ovo za Brančiće jedinstvena prilika koju smo očekivali jedno 40 godina. Svi su mi obećavali, ali niko nije ispunio ovo obećanje i mi smo ponosni na ovo. I jednostavno, omladina je ovdje zadovoljna i ostaće mnogo i omladine i sve će biti u najboljem redu što se tiče sela Brančić. Pa ja neću mnogo tu da komentarišem, samo da kažem 3 reči, ja ovo čekam od mojih mali nogu. I dočekao sam i mnogo mi je drago i pozdravljam sve i hvala svima. Investiciju vrednu 9,6 miliona dinara u asfaltiranje puta u Brančiću zajednički su finansirali meštani ovog sela kroz samodoprinos i opština iz lokalnog budžeta. Od toga 6 miliona učestvuje lokalna samouprava. Građani učestvuju sa 2 miliona, od ta 2 miliona građani su skupili do sad 1,5 miliona. Što se tiče nekih daljih aktivnosti, ja se nadam da će građani ispuniti svoju obavezu kao što smo mi ispunili ono što smo obećali. Ovaj put je trebao da bude urađen u 2016. godini, da asfaltiran, ali mi zbog nekih mogućnosti nismo to uspeli da uradimo u 2016. godini. Ono što smo obećali, to smo danas i sutra ćemo ispuniti.
U ovoj građevinskoj sezoni opština Ljig planira značajne investicije na uređenju lokalnih puteva. U mesnoj zajednici Živkovci biće asfaltiran kilometar puta, a kilometar i 300 metara asfalta dobit će i selo Slavkovica. U oba slučaja investiciju će solidarno finansirati opština i meštani ova dva sela, koji su već obezbedili po 10.000 evra za tu namenu. Do kraja godine u planu je asfaltiranje puta u selu Liplje. Gledate vesti, ako ostanete sa nama, u nastavku ćete videti. Otvaranje kupališne sezone u sportskom centru Breza u Gornjem Milanovcu od 20. juna u snižene cene ulaznica. Pitali smo Čačane gde planiraju letovanje i ove godine najpopularnija Grčka. Čačanske visokoškolske ustanove spremno dočekuju upis brucoša. Vlada Srbije odobrila je ove godine da tri čačanske visokoškolske ustanove, Agronomski i Fakultet tehničkih nauka, kao i Visoka škola tehničkih strukovnih studija, upišu 800 studenata na prvu godinu studija. Prvi upisni rok počeće 19. juna. Za nekoliko dana zvanično počinje upisni rok na fakultetima u Srbiji za školsku 2017-2018. godinu. Više od 32.000 maturanata moći će da upiše studije na univerzitetima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Kada je u pitanju Čačak, na tri državne visokoškolske ustanove prvu godinu moći će da upiše 795 studenata, od čega 644 na teret budžeta. Fakultet tehničkih nauka će na šest studijskih programa moći da upiše 345 studenata. To je više za 50 mesta u odnosu na prošlu godinu, jer je odobren dodatni upis na smer informacione tehnologije. Poslednjih nekoliko godina je znatno povećano interesovanje za studije informacionih tehnologija, kako kod nas, tako i na nivou cele države. I Ministarstvo prosvete je uvidelo taj problem, da kažem, i odobrilo je i pokrenulo inicijativu za proširenje kvota upisnih za studije informacionih tehnologija. Morali smo da uradimo reakreditaciju postojećeg studijskog programa i na opšte zadovoljstvo i budućih studenata i nas kao fakulteta dobili smo proširenje od 50 mesta na smeru informacijne tehnologije, tako da ćemo ove godine upisati umjesto 80-130 brucoša na tom smeru. Agronomski fakultet u Čačku i ove godine na svoja četiri smera upisuje ukupno 120 studenata. Zanimljivo je da je predviđen upis samo na teret budžeta. To je ona klasika koju mi zadnjih 10 godina nudimo studentima. To su opšta agronomija, voćarstvo i vinogradarstvo, zootehnika i prehrambena tehnologija. Na prvu godinu studija upisujemo 120 studenata i ono sa čim možemo također da se pohvalimo, smo jedini fakultet na Kragujevačkom univerzitetu, a i možda u Srbiji, koji sve studente upisuje na teret budžeta. Znači, prosto to je naš neki mali doprinos da omogućimo školovanje na državnoj visokoškolskoj instituciji o trošku države. Visoka škola tehničkih strukovnih studija ukupno upisuje 330 studenata na četiri smera, i to 264 na teret budžeta i 66 koji će sami plaćati školarinu. Prema rečima direktora škole, najveće interesovanje se očekuje na mašinskom i elektrotehničkom smeru. Tradicionalno od samog osnivanja to su elektrotehnički smer i mašinski smer sa različitim modulima. Elektrotehnika sada ima dva modula, to su elektroenergetika i elektronika i računarstvo. Mašinstvo ima proizvod mašinstvo i inženjersku informatiku. Dodajemo sada znači, informacijne tehnologije koje pokriva i mašinsko i, znači, i elektro to usmerenje. Imamo jako popularan smer grafičke tehnike i moram se pohvaliti da imamo jednu savremenu štampariju u okviru naše škole, koju je škola isfinansirala iz svojih sredstava. Sada smo u fazi modernizacije te štamparije. Prvi upisni rok na fakultetima i visokim školama počinje 19. juna i trajeće do 13. jula. Prilikom prijavljivanja kandidati predaju svedočanstva sva četiri razreda završene srednje škole, diplomu o položenom završnom, odnosno maturskom ispitu, izvod iz matične knjige rođenih i dokaz o uplati naknade za polaganje prijemnog ispita koja varira od fakulteta do fakulteta.
U drugoj polovini meseca u Milanovačkoj hali Breza biće gotove sve takmičarske i pripremne aktivnosti klubova. Termini će tokom leta u potpunosti biti na raspolaganju komercijalnim korisnicima. Okrećemo se uslugama na otvorenom, rekao je za Telemark direktor sportskog centra Predrag Marković i potvrdio da su cene ulaznice za bazen znatno snižene. Kapije gradskog kupališta otvaraju se čim budu gotovi radovi na zameni filter stanice i rekonstrukciji dečijeg bazena oko 20. juna, najavio je Marković. Završni račun sportskog centra Breza u Gornjem Milanovcu pokazuje da je ova javna ustanova u prethodnoj godini poslovala bez gubitaka. Predrag Marković, koji je na dužnost direktora centra stupio u februaru, kako kaže, namerava da održi takav trend i da tokom leta intenzivira korišćenje hale u komercijalne svrhe za sve građane po pristupačnim cenama. Sat vremena u dnevnom terminu je 1200 dinara, u večernjem 2000 dinara za sat vremena po ekipu. Za tačno 12 dana u hali se završavaju sve prvenstvene aktivnosti klubova i termini će u potpunosti biti na raspolaganju za rekreativne aktivnosti. U isto vreme planiran je završetak zamene filter stanice na bazenu i kompletna rekonstrukcija dečijeg bazena. Odlukom opštinskog rukovodstva Breza je, za razliku od prethodnih godina kada je taj posao obavljala privatna firma, preuzela upravljanje bazenom, što je snizilo i cenu ulaznica. Tako da će biti ulaz za decu do 7 godina besplatan, za učenike osnovnih i srednjih škola 100 dinara, za odrasle 150 dinara, a moći da se kupe i porodične i individualne karte. Aneks hale Breza, prostor koji je do sada korišćen kao magacin i za privremeno odlaganje tehničke opreme, tokom leta biće kompletno renoviran, kaže Marković, i pretvoren u zatvoren višenamenski studio sa teretanom. Radović je, kako najavljuje, početi tokom juna. I ove godine najpopularnija destinacija za odmor za većinu Čačana je Grčka. Turističke agencije nude niz povoljnosti za plaćanje i aranžmane za svačiji džep. Naravno, naši sugrađani ne odustaju ni od Crnogorskog primorja, a neki se odlučuju i za letovalište u Italiji ili Španiji. Ima i onih koji će leto provesti u nekom od domaćih banjskih lečilišta, a pojedini će ove godine iz ekonomskih razloga preskočiti letovanje. Jun mesec otvara sezonu godišnjih odmora, a oni koji planiraju da posete neko od letovališta, poučeni iskustvom iz ranijih godina, već su odabrali destinacije i rezervisali svoje termine za letovanje. I ove sezone najpopularnija je Grčka, za koju je, kako kažu turističkim agencijama, prodat i najveći broj aranžmana. Ono što se najviše traži, a što je bilo za očekivati, jesu aranžmani za Grčku. Znači, Grčka u bilo kom obliku, da kažem tako, znači i sobstvenim prevozom do bližih destinacija kopnene Grčke, popularna Paralija, Olimpik, Nič ili Leptokarija, pa do nešto dalje destinacija u Grčkoj koje se rade avionom, a to su popularna Grčka ostrava, pre svega Rodos i Krit ove godine, uvek aktuelan Krf, naravno, i još mnoga druga, znači, odredišta u Grčkoj koja polako naši turisti otkrivaju, to su Levkada, Parga, Samos, Skijatos, Skopelos i mnoge druge destinacije. Pored Grčke, interesovanje budi i egzotična ponuda španskih letovališta poput Majorke i Costa Brave, koje tek postaju aktuelne kod nas, za sada samo za one sa nešto dubljim džepom. Ima i oni koji biraju Italiju, aktuelna je naravno i Crna Gora, u koju turisti uglavnom odlaze u sopstvenoj režiji. Čačanima je ove godine najprimavljivija Grčka. Neki ne odustaju od Crnogorskog primorja, a pojedini će leto provesti u nekoj od okolnih banja. Odlučio sam da idem u julu mesecu u Crnu Goru, zato što su primanja mala i naši uslovi nisu za nešto bolje, recimo za inostranstvo. Ja planiram da budem negde 5-6 dana i vjerovatno ću poneti 300 eura, jer mislim da ne bih mogao više da, ne bih se snašao za više. Gde sam planirala? U banju, ako budem mogla da odem od u banju. A koliko novca mislite da vam je potrebno za banju ove godine? Ove godine mislim da je 200 eura sasvim dovoljno za 7 dana. A zašto ste se odlučili da to bude banja baš? Pa šta znam. Zdravstveni razlozi, da. Što je lijepo, prijatno. Koja još uvek nisam ništa odlučila, sve to zavisi od mojih obaveza ovdje vezano za fakultet, pošto mi je to trenutno prioritet, ali to možda bude, to možda Crna Gora ili Grčka, pošto najviše volim te destinacije, a uglavnom tamo idemo u društvo, pa eto. A šta misliš, koliko novca ti je potrebno ove godine da izdvojiš za letovanje? Pa ne znam, možda oko 10 eura, ništa nešto preterano, kao standardno, kao i svake godine. Ove godine ne letujemo,
zbog poznate situacije ekonomske i zbog vremena. Deca će ići sa obdaništem, odnosno sa školom, a mi matori ostajemo ove godine u gradu. Raspon cena letovanja i ove godine nudi ponešto za svačiji džep. Najjeftinije su takozvane last minute ponude, koje su pogodne za one koji imaju više slobodnog vremena i naravno spremne kofere za put. Primjera radi, u Grčku na taj način možete otići za svega 6.500 dinara. Cene se kreću dobro preko 1.000 eura po osobi, ali znači ono što je i dalje najpristupačnije, bez obzira da li ste u tom nekom, znači najpovoljniji aranžmani su za taj kopneni deo Grčke, nama, da kažem, najbliži Paralija, Olympic Beach i Leptokarija. Tu već možete da nađete i za sezonske polaske, kad kažem sezonske, to znači julske polaske, možete da nađete po osobi za 140-130 eura prevoz i smeštaj u apartmanu. I ove godine gotovo sve turističke agencije nude mogućnost plaćanja na odloženo čekovima građana ili putem administrativne zabrane do kraja godine. U celoj Srbiji danas je bilo promenljivo vreme. Meteorolozi od sutra najavljaju stabilizaciju i više sunčanih perioda. Minimalna temperatura sutra 10, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Sponzor vremenske prognoze – Kafa Uno. U celoj Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije. Temperature će se kretati u intervalu od 10 do 30 stepeni. U Čačku će, prema rečima meteorologa, 9. dana juna biti toplo i sunčano bez padavina. Minimalna temperatura biće 10, a maksimalna dnevna 25 stepeni Celzijusa. U subotu je moguće prolazno na oblačenje, dok iz Hidrometeorološkog zavoda za nedelju predviđaju nekoliko pljuskova sa grmljavinom. Početkom sledeće sedmice prognozira se veoma toplo vreme sa dužim sunčanim periodima. Dnevne temperature biće iznad proseka za ovo doba godine. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa srčanim i disajnim oboljenjima se savetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi u vidu glavobolje i promenjivog raspoloženja. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora. Mislim da nam svima treba jedno dobro i kvalitetno hlađenje. TCL klime u svim bolje snabdevenim objektima tehnike u celoj Srbiji. Novo u Čataksiju. Besplatno nas pozovite na broj 0800-211-213 ili putem Vibera ili putem aplikacije Čataksi za Android telefone. Za broj ispred svih, Čataksi, vaš kućni prijatelj. U salonima nameštaja Matiz u Čačku i Gornjem Milanovcu. Do 12. juna kuhinje na popustu od 28%. Uz to vas svake subote očekuju akcije iznenađenja. Posetite nas u Čačku, ulica Dragiše Miševića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matiz, oseti razliku. NLB na polju, krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Na kraju vesti podsećamo na informacije dana. Na konkursu Ministarstva pravde Čačak dobio 27 miliona dinara za projekat kompletne rekonstrukcije porodilišta. To je najveći odobren projekat Vlade Republike Srbije, naravno, ipak najveća zahvalnost Vlade Republike Srbije koja je prepoznala strateško izuzetno važan projekat za Čačak. Požeškim poljoprivrednicima na raspolaganju 3 miliona dinara iz budžeta za kupovinu opreme i poljoprivredne mehanizacije po subvencionisanim uslovima. U selu Brančić u opštini Ljig zajedničkim sredstvima iz lokalnog budžeta i mesnog samodoprinosa asfaltiran lokalni put u dužini 2,3 km. Svi su mi obećavali, ali niko nije ispunio ovo obećanje. Samo da kažem tri reči, ja ovo čekam od mojih malih nogu. Ja se nadam da će građani ispuniti svoju obavezu kao što smo mi ispunili ono što smo obećali. Od sutra stabilnije vreme sa dužim sunčanim periodima. Temperatura do 25 stepeni. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.